vrhovnim dirigentima i članovima gradske muzike. Dobrodošli i dobrodošli na svečanu skupštinu povodom 170 godina gradske muzike i Kotor. Dozvolite mi da pozdravim gospođu Marinu Dulović, direktoricu muzičke škole Kotor. Gospodina profesora Nikolu Čučića, bivšeg dirigenta gradske muzike Kotor. Gospodina Nikolu Konjevića, predsjednika Skupštine opštine Kotor. Gospodina Fila Biškupovića, potpredsjednika opštine Kotor. Gospođu Mileju Pejaković-Vujošević, direktoricu Pomorskog muzeja Kotor. Predstavnike gradske muzike Tivta, Bude i Budve. Gospodina Nenada Radunovića, sekretaru za društvene djelatnosti Kotor. Nije došao. I naravno sve prisutne goste i članove gradske muzike. Gospođe i gospodo, dragi prijatelji, članovi orkestra gradske muzike. Muzika postoji da bi život učinila ljepši, da bi modelirala duh i da bi zavisno od vrste muzike grad uvela na određeni civilizacijski nivo. Ova lijepa avantura koja još traje, počela je davne 1842. godine. Osnivači Kotorskog duvačkog orkestra bili su Rafaeli Urban, Kamđerovi Kolutrović Frano, Zifra Franjo, dr. Golginicko, uz pomoć tadašnjeg gradonačelnika Pasquale Marka. Orkestar je onda brojao 24 člana. Svoj prvi nastup gradska muzika imala je 29. oktobra 1842. godine. Već 1843. godine na pjaci Svetog Luke, odnosno Svetog Nikole, imala je čast i zadovoljstvo da svira serenadu u čast Tomova, vladike Crnogorskog Petra II. Petrovića Njegoša. Istorijski podaci govore. Početkom 1844. godine opština obavještava okružni kapitanat, kako se tako zvala vlast, da učenici građanske muzike traže da im se povodom predstojećeg karnevala ustupi pozorište da bi mogli da organizuju kavaline, a on podržava ovaj zahtjev, te okružni kapitanat 19. januara 1844. godine dozvoljava građanskoj muzici, koju predstavlja Trifon Zervin, da može da organizuje 6 balova u maskama u periodu od 24.1. do 22. Za balove 15. i 22. određuje trajanje bala po pola noći, a 24. i 31. i 6. i 11.2. da se može produžiti za još 1 sat. Ovo govorim zbog aktuelnosti ravnog vremena na naših ugostitelja. A govorim o 1844. godini. Homen, Antun Tonči Homen, je bio prvi poslijeratni dirigent. Njega nasleđuje Tripo Đurašević, Tripa Đuraševića, naš maestro Nikša Čučić, Nikšu Nikola Gregović. Žao mi je što nije spomenut Cirilo Perđin, koji ipak vodio orkestar jedno 2 godine. Zatim i Ivo Begu, i on je vodio jednu godinu dana orkestar. Kad je Ivo Begu u pitanju, bio mi je jako mio čovjek, glumac, aranžer i tako dalje. I ja pitam Šoriku, mi smo imali marševe i za procesije i za liturgiju. Kaže, Boško, s njim grijehom čubrit. Brat mi je završio kako je završio, meni su naredili da to zapalim i ja sam te partiture zapalio. Moram spomenuti
Milomir Nikola Konjević u ludim vremenima 90. godina, on je sadio Masku mira, a ja, pokojni Petar Pero Veselinović, zvani Pietro Menea, Nikola Gregović, zvani Gega, kada se sadašnji vikar Potrovske katedrale pozvao da obnovimo lode, pitali smo kako je bilo prije. A rekli su, pošto se poklapa sa Svetim Savom, pošli prvo na pijacu Svetoga Luke, Svetoga Nikole, a onda poslije toga bi svirali lode. Zahvaljujući Jovanu Jovanoviću i Savi Roganoviću, koji su bili naši predstavnici, pošli su kod protojereja Momčila Krivokapića i Momčil rekao, Vavene, održat ću po uredbi. I od tada milo mi je da taj običaj traje. I to je jedan od doprinosa ovoga orkestra. Dalje, moramo odati sad i par tajni ovog orkestra. U vrijeme ovoga komunizma orkestar je svirao i Altar Kamarat, da ne kažem čije vojske to bio marš, i na što sam jako ponosan, na prvomajske paradi na 25. maja svirao je paradni marš Kraljevine Jugoslavije, broj 10. To je bila svaka osveta i sloboda duha ovoga orkestra. Ja želim da ovaj orkestar traje još najmanje ovoliko. A na kraju mog izlaganja spomenut ću da je iste 1842. godine osnovano i društvo prijatelja bečke muzike, Freien Rhein, ili tako nekako, trajemo i mi jedini u Evropi. Prvo pozdravljam sve prisutne i želim da čestitam veliki jubilej našoj muzici koja slavi 170 godina postojanja prve civilne kotorske muzike na ovim našim prostorima, Boke i Crne Gore. Ona je bila prvi rasadnik muzičkih talenata na ovim našim prostorima. Pored proslave što muzika slavi svoj jubilej, ja bih morao skromno da kažem i za sebe. Da ja danas, kao muzika što slavi 170, ja stavim 80 godina. Pošto sam izašao da... Kao 2 godine ste svirali. Pošto sam bio izašao davne 1932. na Svetog Savu i Lode. Tada sa muzikom i počeo da sviram sa 11 godina i 3 mjeseca. Tako ja danas slavim 80 godina od kako sam počeo da sviram i postao njen član, što se ovim ponosim kao najstariji živi član muzike da sam danas dočekao ovaj jubilej. Povodom 170 godina postojanja Gradske muzike Kotor, Upravni odbor na svojoj sjednici održanog dana 18. maja 2012. godine donio je sljedeću odluku. Posebna priznanja plakete dodjeljuju se pojedincima kako slijedi. Profesoru Nikoli Čučiću za dugogodišnje vođenje orkestra i doprinos kontinuitetu rada. Profesor Čučić dirigovao je orkestrom od 1969. do 1990. godine. Advokatu Vladimiru Begoviću za dugogodišnje vođenje i izuzetan doprinos očuvanju i modernizaciji orkestra i afirmaciju bogate tradicije. Vladimir Begović orkestrom je dirigovao od 1994. godine do 2011. godine. Krešimiru Petroviću, najstarijem aktivnom članu muzike za doprinos kontinuitetu rada. Adamu Cuci za 50 godina aktivnog članstva i doprinos kontinuitetu rada. Ivici Biskupoviću, aktivnom članu za izuzetan doprinos očuvanju orkestra i angažovanost na obuci članova na tradicionalnim instrumentima. Nikoli Konjeviću, predsjedniku Skupštine opštine Kotor, za dugogodišnju posvećenost i podršku orkestru. Dakle, meni je čast da u ime ovih divnih ljudi koji su dobili ovu plaketu zahvalim i kažem jedno iskreno hvala za ovaj aplauz koji je značio jedno priznanje za ove ljude koji su jedan čitavi svoj život posvetili zvucima kojima su ovaj grad učinili prepoznatljivim, zvucima koji su nagovještavali događaje koje ovaj grad vjekovima baštini čuva.
želeći gradskoj muzici još puno jubileja, još puno uspjeha, uvjeren da će naići na puno razumijevanja i podrške kako od aktualne vlasti, tako i one svake koja bude dolazila na čelo uprave ovog grada. Ja čestitam ovaj izuzetni jubilej koji se mjeri stotinama godina i želim da i ova gradska muzika u buduće širi dobre vibracije i slavu nosi ovoga grada. Hvala vam lijepo. Vladimir Begović je odstan iz opravdanih razloga, ja ću sad pročitati pismo koje nam je poslao. Iskreno raduje saznanje da i ova generacija zna da cijeni i vrednuje sve ono što sam dao gradskoj muzici Kotor. Žao mi je da večeras nisam sa vama, ali budite uvjereni da nikada niko ne može pokvariti sve ono lijepo što nas je spajalo sve ove godine. Uz duboku zahvalnost za priznanje koje ste mi dodijelili i želju da gradska muzika Kotor nastavi svoj put sa što manje prepreka, čestitam jubilej i svima vama želim sreću. Vladimir Begović.